novi kilometri cesta, vijadukti, mostovi, nadvožnjaci, stambeno-poslovne građevine. To je samo dio ukupnosti gospodarskih aktivnosti Osijek-Koteksa u protekloj godini. Središnji događaj svakako je završetak izgradnje dionice u koridoru 5C od Đakova do Osijeka. Autocesta u koridoru 5C od Svilaja do Belog Manastira kapitalni je objekt cestovne infrastrukture u istočnoj Slavoniji. Suvremena prometnica stigla je do Osijeka čime je završena izgradnja dvije od ukupno 3 dionice na trasi do granice sa Mađarskom. 55 km autoceste do Osijeka danas sudionicima u prometu pruža punu sigurnost. Izgrađeno je 20-ak nadvožnjaka, pružnih prijelaza i mostova, te čvorovi Josipovac, Osijek i Čepin. Most Beška nedaleko od Novog Sada prelazi Dunav i dio je trase autoceste Novi Sad-Beograd. Dug je 2200 metara, a glavni raspon preko Dunava iznosi 540 metara. Most Beška specifičan je za građevinare jer se u izgradnji koristi nekoliko zahtjevnih tehnoloških postupaka, od sustava pokretne skele do hidrauličnih preša koje se premještaju iz raspona u raspon. U izgradnju rasponskog sklopa bit će utrošeno 4459 tona armature i 18536 kubičnih metara betona. Vijadukt Raščane najveća je građevina na dionici nove autoceste od Bosiljeva do čvora Ravča, dužine 2 puta 670 metara, koja je građena sustavom naguravanja. Radonjić je vijadukt na brzoj cesti Vrgorac-Ploče. Cesta je s 4 trake, bez zaustavne, a vijadukt Radonjić dug je 310 metara. U njega je ugrađeno 731.000 kg armature i 7780 kubičnih metara betona. Višenamjenski poslovno-stambeni kompleks Kapa će izmijeniti sliku samog središta Osijeka. Već sada veličina gradilišta dominira svojim izgledom. Građevina se u diletaciji sastoji od javnih garaža bruto površine 9230 kvadratnih metara, te stambeno-poslovnog prostora od 13509 kvadratnih metara bruto površine. U prostore koji će sadržavati javne garaže s 250 mjesta, stanove, ugostiteljske i trgovačke radnje i ostalo, bit će ukupno ugrađeno 2300 tona armature te oko 90.000 kg čelične konstrukcije. Autobusni kolodvor jedan je od kapitalnih objekata koji se grade u Osijeku. Građevina je to veličine 7100 kvadratnih metara. Imaće 16 perona, 250 parkirališnih mjesta te hotel s 4 zvjezdice. Radovi se izvode sukladno dinamičkom planu, a ugrađeno je 300.000 kg čelične konstrukcije, 950.000 kg armature te 11.700 kubičnih metara betona. Centar za kontrolu i održavanje prometa u Čepinu kompleks je objekata koji svojim sadržajem radnih aktivnosti pridonosi sigurnijoj vožnji autocestom na koridoru 5C od Sredanaca do Osijeka. Centar se sastoji od središnjeg ureda za vezu s trasom autoceste, ali i prostorije za smještaj vozila i ljudi koji će održavati stalnu sigurnost trase.
Uz upravnu zgradu tu su garaže za zimsku službu, skladišta soli, benzinska postaja i radionice. Izgradnja tramvajske pruge od Vinkovačke do Velebitske ulice u Osijeku dio je globalnog poboljšanja prometne infrastrukture u gradu na Dravi. Zahvat je bio ukupne duljine 4413 metara, podijeljen u 3 dionice. Uz neophodnu rekonstrukciju vodovodnih i izgradnju novih plinskih instalacija, na trasi je izgrađeno 6 mimoilaznica, 13 skretnica, 9 tramvajskih stajališta te zaokretnica kod Velebitske ulice. Završena je obnova kolnika na trasi državne ceste D2 od Trpinje do Vukovara. Trasa duga 3,5 km danas je najsuvremeniji cestovni ulaz u Vukovar. Državna cesta Našice-Gradac potpuno je obnovljena. Duga 7260 metara, najsuvremenija je na putu kroz Slavonsko gorje. Na trasi je izgrađeno 17 manjih i većih objekata, sustav odvodnje i propusti. Uz ostalo, u kolničku je konstrukciju ugrađeno 33.100 kubika kamena te 20.000 tona asfalta. Završeni su radovi na izgradnji autoceste Zagreb-Sisak pod dionice Velika Gorica-Bušenec. Radilo se na nekoliko mostova, nadvožnjaka i podvožnjaka. Glavna građevina su 2 mosta preko kanala Sava-Odra u duljini 307 metara, po jedan za svaki smjer. Na trasi sjevernog dijela Porečke zaobilaznice od Červara do stancije Portunj izvedeni su radovi na izgradnji 5 km trase s 3 rotora, 10 km odvodnih kanala te uz ostalo postavljena je i javna rasvjeta. Izgradnja vrlo zahtjevne građevine u Opatiji koja će u konačnici sadržavati garaže na 6 etaža te poslovni dio s 3 etaže napreduje predviđenom dinamikom. Značajka tog građevinskog zahvata je zahtjevan iskop i zaštita građevne jame te prednapregnuta međukatna konstrukcija. U izgradnju je utrošeno 700 tona armature i 8000 kubika betona. Poslovno-stambena građevina u Puli ukupne bruto površine 3900 kvadratnih metara. Svojim izgledom već dominira dijelom grada u kojem se nalazi.
Ukupna visina objekta je 16,30 metara, a 6 metara je pod zemljom. Sadrži poslovni i stambeni dio s garažama u podrumu. Podrum građevine je ispod razine mora, što je zahtijevalo dodatnu građevinsku aktivnost. Tvrtka MD Profil već uspješno radi u novom poslovnom centru Bauhaus u Osijeku. Građevina je veličine 4500 kvadratnih metara, u 9-mjesečnoj izgradnji utrošeno je 257 tona čelične konstrukcije, 544 tona armature te 1764 kubičnih metara betona. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa povjerilo je krajem travnja ove godine Osijek-Koteksu izgradnju zdravstvene škole u Splitu. Suvremeno izgrađena i opremljena zdravstvena bi škola trebala pridonijeti poboljšanju ukupne slike školstva na splitskom području. Vrijedna 29 milijuna kuna, škola će vrata otvoriti potkraj 2010. godine. Nekadašnji div požeško-slavonskog gospodarstva Kamen-Ingrad sa sjedištem u Velikoj od svibnja je u proizvodnom sustavu Osijek-Koteksa pod imenom Velički kamen. Svi proizvodni kapaciteti nastavili su s radom. Koncesije za eksploataciju građevnog materijala u Velikoj, Vetovu i Poljanskoj u skladu sa propisima upisani su u registar državnih koncesija. Velički kamen d.o.o. s 226 zaposlenika bavi se vađenjem i obradom kamena, oplemenjivanjem nemetalnih sirovina, proizvodnjom ravne betonske galanterije, ljepila i žbuke. Gospodarski subjekti, asfaltna cesta u Splitu i busišta u Zadru nove su akvizicije Osijek-Koteksa. Radi se o tvrtkama sa vrlo dobrim referentnim listama do sada obavljenih radova. Kamenolom busišta u Biljanima Donjim jedan je od najbogatijih građevinskim kamenom u Dalmaciji. Procjenjuje se da su rezerve preko 6 milijuna kubika kamena. Pristupna cesta s nadvožnjakom koja se gradi u Rijeci trebala bi omogućiti prilaz garažno-stambenom poslovnom kompleksu Zagrad. Nadvožnjak željezničke pruge je trotračni s obostranom pješačkom zonom. Dug je 206 metara.